Njemačka podržava napore Crne Gore da ispuni sve potrebne uslove na putu ka članstvu u NATO, kaže ambasador te zemlje u Crnoj Gori Pius Fischer. Ukoliko NATO summit u Velsu bude summit proširenja, on objašnjava da će se svaka zemlja, potencijalni kandidat, posmatrati posebno. Uspjeh svake zemlje će se vrednovati prema reformama koje su sprovele u oblasti vojske, obavještajne službe, a posebno uspjeh u oblasti vladavine prava. Te reforme će biti ključne, da li će neku zemlju pozvati u članstvo ili ne. Ono što je sigurno, Crna Gora je prva u redu. Dnevni list Dan juče je objavio da je portparol njemačke vlade Stefan Seibert rekao da u ovom trenutku ne vidi neophodnost daljeg širenja NATO-a na istok. On je prema pisanju tog lista rekao da proširenje nije na listi neophodnih stvari i pored stremljenja pojedinih zemalja ka članstvu u NATO, među kojima i Crna Gora. Fischer međutim kaže da je ta izjava ili izvučena iz konteksta ili pogrešno protumačena. On čak nije ni spomenuo Crnu Goru kao ni bilo koju drugu zemlju koja teži da postane članica NATO-a u kontekstu koji je objavljen. Fischer kaže da Crna Gora uspješno sprovodi sve potrebne reforme na putu ka Evropskoj uniji i NATO-u, da je politička volja za tim evidentna, ali i da ima još posla u ispunjavanju ciljeva. Kao dobre primjere navodi učestvovanje u hapšenju osumnjičenog za šverc kokaina Darka Šarića i rješavanje slučaja napada na novinarku Danu Nikšiću, ali dodaje da je potrebno uložiti još napora prvenstveno u slučajevima napada na medije. Za nas u Evropskoj uniji mediji su, tako da kažem, četvrta vlast pored parlamenta, vlade i sudstva. Napadi na medije i novinare bili su pokušaj zastrašivanja kako ne bi objavljivali određene stvari i to je za nas apsolutno neprihvatljivo. Ono što nas još više brine je to da je do sada samo u malom broju slučajeva istraga policije i tužilaštva dala rezultate. Fischer očekuje da će krajem juna biti poznato da li će summit u Velsu biti summit proširenja.